Nije naš cilj da radimo, nije naš cilj da gradimo, nije naš cilj da ratujemo, nije naš cilj da zijaretimo jedni druge. To je sve usput. A glavni, osnovni, temeljni cilj svakog čovjeka na ovome svijetu jeste da Allaha spozna, jer je Allah dželle šanuhu, kao što ste vidjeli u Kur'anu, rekao وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Stvorio sam čovjeka i džine samo sa jednim razlogom. لِيَعْبُدُونَ, da me obožavaju. To je cilj. Nije drugo, braćo moja draga. A vi pogledajte, evo ja sam sada vozeći vidio dvorce u Bosni. Sve kažu kriza. Koja kriza? Dvorci su ovo, braćo moja draga. Ovo kraljevi nekada nisu imali. Kao da mislimo ovdje 1000 godina živjeti. Pogledajte ove kuće, bolan. Po 3, 4, 5 pratova. Pa ljudi moji, pa ko da čitava vojska stanuje u njima. A ne vidite nigdje nikoga ispred kuće. Ako neki dedo prošeta ili nana ispred kuće. Sve je to prazno. A zašto? Pa zato što smo mi uzeli cilj dunjaluk. Cilj gradnju na dunjaluku. A ovaj dunjaluk je prolaz, za njega nestaje. On je baš kao voda, ona koja malo tresne i bljesne i sve prođe. Zato Hasan al-Basri kaže lijepo, ne pravite vaše kuće na talasima vode, jer ovaj dunjaluk je kao talas vode. Kad naiđe, tako i ode. I njega nema. Vidjeli ste kako ljudi, odjednom samo čuješ, kaže, preselio, nema ga, umro, zaboravio i disati, pisati, nestalo ga sa pozornice ovoga života. Nema. Život ode, ljudi moji. Pitanje ko će da uživa u ovim zgradama i ovim kućama, kao što znate, jer smo mi zapostavili i namaz i post i zapostavili smo Allahovu vjeru zbog ovog dunjaluka, zbog koga smo se svi navalili na njega. Isto one cukice kad navale na onu koščicu koju mi bacimo pred njih. Vidjeli ste kako cvuko leti. Tako i mi svi za dunjalukom. Počevši od velikih sila i lidera velikih zemalja, pa do običnog čovjeka. Svi su naletili na ovo malo koščica što je Iblis poredao po zemlji i po Bosni, Americi, Rusiji, Britaniji, Francuskoj, Engleskoj, Mauritaniji. Nema gdje nije pobacao. I vidite da je sav narod skočio samo za dunjalukom. Skočio samo da strasti svoje razvija. A nije skočio za onim što Allah traži i voli. I vidjeli ste koliko je ljudi izašlo na razne demonstracije, spaljuju predsjedništva razna, spaljuju, jel tako, simbole Bosne, kao fol zbog neke krize. Koje krize, bolan? Najveća kriza je kriza vjere. A ja nisam čuo da je niko od Bošnjaka ustao, izašao na ulice i da kaže hoćemo vjeru onakva kakva jeste, kakvu Allah od nas traži. Hoćemo ljude koji će nas uputiti da spoznamo ovaj svijet onakav kakav Allah i njegov Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem traže. Nisam vidio ni jednog čovjeka, nego samo o trbuhu se brinu. Samo o trbuhu. I ako je trbuh malo prazan, onda je problem. A nije ni prazan kod mnogih. Kod nekih jeste i mi to priznajemo. Zato što su oni koji su trbuhe ugojili, uzeli od onih siromašnih. Dakle, Allah je svima dao na faku. Prostor je na faku na svakom mjestu. I Allah je Ar-Rezak. Ar-Rezak, onaj koji daje na faku. Ali neko je čopnuo na faku onoga drugoga. I on treba sutra na sudnjem danu da odgovara. Znači, nije problem u nafaci. Nije problem u opskrbi. Nije problem u Allahovim blagodatima koje imamo na svakom mjestu. Pogledajte, braćo moja draga, kad vidite Bosnu, pa nema šta u njoj nema. Možeš da jedeš od onih travki, fini, biljki koje možeš samo da preradiš, središ, dotjeraš malo, prokuhaš i da ih jedeš. A naš poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, sa ashabima, vidjeli ste ko je bio na hađu ili na umri, otiđite, pogledajte tu pustoš, pogledajte onaj kamenjar, tamo imate samo zmije i guštere. Nigdje travke nema. Idete 500 kilometara travke gotovo ne vidite, ljudi moji. Tu je živio naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, ali nikada nije kukao kao mi, kako smo ugroženi. Niti ashabi koji su nosili Ebu Bekr i Omer po jedan kamen, a Allahov poslanik i miljenik koga Allah najviše volio, nosio je 2 kamena. 2 kamena. Ne zato što je nosio kamenje, nego zato što mu se stomak uvukao pa hoće da se prilijepi za kičmu. Pa je stavljao 2 kamena
da bi utolio glad, da ne osjeti glad, da mu se stomak totalno ne uvuče pa da sasvim drugačije ne izgleda. Pa 2 kamena je imao na bubarit svome trbuhu i kada su ga sreli Ebu Bekr i Omer i on njih pita šta je vas izvelo ovako kasno navečer, što ne spavate, što hodate po ulici. Oni kažu Allahov poslaniče, mi smo gladni. A poslanik alejhi selam kaže i ja sam. Oni pokažu 1 kamen, on pokaže 2 kamena kako je stavio na stomak, pritisnuo stomak kako bi tu glad na neki način prevazišao. Ja ne vidim kamenje da ljudi nose danas, nego ljudi nose probleme koje imaju u glavama. Tu je glavna kriza. Kriza je u duhu, kriza je u moralu, kao što vidite. Jer mi da imamo samo malo pameti, pa ne bi smjeli govoriti o krizi u ovakvoj zemlji, blagodatima, kao što je jedan Saudijac koji je dolazio kod nas, pa ga mi u Krajinu odveli na otvorenje džamije, a on je izašao pored Une, mi doručkujemo, on ne može niti hoće da jede i kaže vi Bošnjaci imate džennet na ovome svijetu. Šta vi tražite tamo? Tamo mi treba džennet da uzmemo, u nas je pustara. A vi imate takva uživanja da nema niko na svijetu. I stvarno rijetke su zemlje kao što je naša lijepa Bosna i Hercegovina. Uzmite ove ljepote koje imamo. I zato kažem, Allah Želešanu je svima dao na faku, samo treba malo poskočiti za njom. Treba uzeti ono što su ashabi radili, koji nisu imali odakle da žive, pa su opet trčali, radili, gradili, donosili, ali im je jedan bio cilj, Allahova vjera. Jedan je bio cilj da postignu Allahovo zadovoljstvo. To je ono što nema kod nas, to je ono što mene boli u ovome narodu, što je sve drugo preče nego Allah i njegova vjera. Sve drugo je preče, braćo moja draga. I naša kuća i naša djeca. I vidite da nema nikada nešto što će potegnuti ljude da naprave neku vrstu, vidite, kako mi rekli, demonstracija kada je u pitanju ono što je za nas najbitnije, za ono tamo. I ovo ovdje kad ti neko napravi fabriku, šta ćeš uraditi? Zaraditi platu? Dobro. I kad zaradiš platu, šta ćeš uraditi? Kupiti nešto, hljeba, brašna, ulja i dobro. Šta ćeš uraditi onda? Pojesti to. Pa šta ćeš onda? Kasnije ćeš to izbaciti u toaletu. Eto šta je život? Da pojedeš i da to izbaciš. Je to cilj našeg življenja? To radi svaki hajvan, braćo moja. I koza, i ovca, i krava, i međed, i vuk, i ptica. Pa svi rade. Pojedu i kasnije izbace negdje. Oni jedu, piju, spavaju i oni se razmnožavaju. Pa to radi svaki hajvan, braćo. Pa nismo mi stvoreni za to samo. Nama je Allah dao i te mogućnosti. Da se razmnožavamo, da spavamo, da jedemo, da pijemo. Ali to nije cilj našega života. Cilj našega života jeste da je uvijek na umu onaj svijet i da smo mi došli samo u ovu jednu stanicu da se provozamo sa ovim vozom koji se naziva Dunjaluk.